Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ovo su vanredne vijesti TV1. Predsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine Živku Budimiru ograničeno je kretanje do okončanja pretresa njegovih ureda u Sarajevu i Mostaru. To znači da Budimir još nije zvanično uhapšen, ali prema nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine koji mu je pročitao državni tužilac Oleg Čavka, njegovo kretanje je ograničeno. Razlog je navodno primanje mita za pomilovanja. Veliko uhapšen. Veliko Kako sam pomenula, u toku je pretres zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, tačnije ureda predsjednika Živka Budimira. Tamo je kolega Nihad Sadiković. Nihade, imaš li novih informacija? Pa ništa, Ajla, pretres još uvijek nije završen, dakle još uvijek traje, ali ono što je potvrđeno jeste da je predsjednik Živko Budimir u svom kabinetu u zgradi predsjedništva, dakle ovdje u Sarajevu, i neće napuštati taj ured dok se pretres ne završi. Sve nam je to potvrdila njegova savjetnica za medije, Laura Bošnja, koja je rekla da ne može niti demantovati, niti potvrditi bilo kakve informacije, osim toga da je zapravo ovo pretres po nalogu tužilaštva BiH. Ono što možemo mi potvrditi jeste da veliki broj pripadnika SIPE ulazi i izlazi konstantno iz zgrade. Prije nekoliko minuta ponovno su zgradu predsjedništva vratio državni tužilac Oleg Čavka, koji je također samo potvrdio da se radi po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Nikakvih demantija ni potvrde bilo kojih navoda koji su izrečeni u medijima još uvijek nema. Više informacija svakako ćemo imati nešto kasnije. Evo, Nihade, kako je si pomenuo, imamo izjavu savjetnice za medije predsjednika Živka Budimira, Laure Bošnjak, pa poslušajmo u nastavku. Pravi u medijima, dajte, ne špekulirajte, demantiram, dakle ništa vam drugo ne mogu reći. Laura, gospodin Budimir bio ovdje? Ja vam opet kažem da je u tijeku pretres ureda predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. Zašto ga terete? Razloge? To vam ne mogu reći, niti znam, niti sam ovlaštena. Predsjednik Federacije Živko Budimir je u zgradi. A u okviru ove akcije 30 inspektora SIPE upalo je u zgradu federalne vlade u Mostaru. Tamo je naša novinarka Elmedina Hođić. Elmedina, kakve su tvoje posljednje informacije? Pa evo, moramo reći, Ajla, da je zgrada federalne vlade u Mostaru još uvijek u potpunosti blokirana. Dakle, niko još uvijek ne može niti ući i izaći u istu. Dakle, akcija SIPE još uvijek je u toku. Dakle, još uvijek se pretresa ured predsjednika Federacije Živka Budimira ovdje u Mostaru. Inače, akcijom rukovodi tužiteljica Dijana Kajmaković. Valja napomenuti isto tako da sjednica vlade federacije, koja je navodno završena, ipak, dakle, ministre ne mogu na pustiti zgradu zbog celokupne situacije koja vlada oko predsjednika Živka Budimira. To je ono za sada što imamo informacije. Još samo kratko da se napomene da ranije smo obavještavali naše gledaoce da je jednoj osobi pozvalo unutar vlade federacije. Riječ je o Vinku Drinovcu, dakle jednom od uposlenika u uredu, dakle predsjednika vlade federacije. Ajde, za sada toliko. Hvala ti, Elmedina. Kako mi nezvanično saznajemo, pripadnici SIPE ušli su i u sjedište firme aktuelnog dopremijera Federacije Bosne i Hercegovine Jerka Ivankovića Lijanovića u Širokom Brijegu. U toku je pretres u kompaniji Bernina DOO iz Širokog Brijega, na čijem je čelu Blago Hrkač. Spomenuta kompanija se nalazi u blizini sjedišta firme Lijanovići. Navodno je Budimir pomilovao sina vlasnika spomenute kompanije, što se dovodi u vezu i sa policijskim pretresom. Kako je saopšteno iz SIPE, sve aktivnosti provode se uz asistenciju pripadnika OSE-a, MUP-a Republike Srpske, kantona Sarajevo, Hercegovačko-neretvanskog i Srednje-bosanskog kantona. SIPA širom zemlje provodi tri odvojene akcije kodnih naziva Memori, Patriot i Pravda. Operativnim akcijama obuhvaćeno je više desetina osoba koje se dovode u vezu sa izvršenjem krivičnih dijela iz oblasti korupcije, podmićivanja i krivičnih dijela protiv službene i druge odgovorne dužnosti, te neovlaštenim prometom, opojnim drogama i organizovanim kriminalom. Cilj ovih istražnih aktivnosti je otkrivanje koruptivnih krivičnih dijela čiji su počinitelji najviši dužnosnici Federacije Bosne i Hercegovine. Uskoro se očekuje i preskonferencija SIPE kada će biti saopšteno i više informacija.
A još ćemo jednom ponoviti da predsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine Živku Budimiru je ograničeno kretanje do okončanja pretresa njegovih ureda u Sarajevu i Mostaru. To znači da Budimir još zvanično nije uhapšen, ali prema nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine koji mu je pročitao državni tužilac Oleg Čavka, njemu je kretanje ograničeno, kako sam pomenula, razlog je navodno primanje mita za podmićivanje. Mi ćemo vam se sa novim informacijama javiti za sat vremena. Do tada, lijep pozdrav.